Dobro vam jutro, mi nastavljamo jutarnji program. Mnogi je smatraju mladom nadom, a ona to i opravdava. Osvojila je drugo mesto na takmičenju pevača u okviru 24. muzičkog festivala Carevčevi dani. Dolazi iz Požarevca, ima 17 godina. Njen muzički žanr je pop, ali se odlično snalazi i u narodnoj muzici. Sofija Perić je naša gošća i pesmom otvara drugi deo emisije. God.